Hrvatska bi potkraj godine mogla izaći iz recesije, procjena je kreditne agencije Standard & Poor's. Njezini analitičari potvrdili su kreditni rejting naše zemlje u stabilne izglede, no upozoravaju na izostanak reformi što je glavna kočnica gospodarskog razvoja. U Hrvatskoj je i dalje stabilno loše. U istom smo košu s Ciprom, Grčkom i Mađarskom. BDP će nam u ovoj godini stagnirati, tek dogodine porasti za 1%. U 2016. godini BDP će biti tek malo iznad razine iz 2006. godine. Dakle, riječ je o izgubljenom desetljeću. Za izgubljeno desetljeće i BDP koji je od početka krize smanjen za 13%, vladajući ne mare previše. Agencija najavljuje da je recesija odzvonilo i to je jedino bitno. Vidjeli ste da smo krajem godine, od sredine do kraja godine, na plaćama, na materijalnim troškovima ušparali gotovo 3 milijarde kuna. Pokazali smo da možemo. I potpredsjednica vlade u Makarskoj, gdje je dogovorila otpis dugova najsiromašnijim građanima, komentirala je najnoviju prognozu Agencije za ocjenu rejtinga. Da bi se sve reforme zaokružile i napravile, potrebna su 2 mandata na 1. Pozitivnih pomaka ima, pa i hrvatski makroekonomist Ante Babić najavljuje kraj recesije do kraja godine. Industrijska proizvodnja blago raste, iako su se mnogi bojali ulaska u Uniju. Oni koji su bili konkurentni su dobili zamah na tom tržištu da još više rastu i izvoz raste, znači po stopama koji su puno veće od uvoza. No daleko je to od onih brojki prije krize. Godinama smo zatvarali radna mjesta, pogone, a ni ono što nam je ponuđeno iz europskih fondova nismo dovoljno iskoristili, smatra oporba. Taj rast nije dovoljan za poboljšanje života, on je u biti nekakvo preživljavanje, ali u biti znači i dalje sve teži život, zato što se dug raste po puno većim stopama od samog tog gospodarskog rasta. Dobar vjetar građani bi mogli osjetiti tek kada nam BDP počne znatnije rasti.